Elektrovat je u gradnju uložio 1,6 miliona evra sopstvenih sredstava i kredita iz evropskih fondova za povećanje konkurentnosti na tržištu kroz poboljšanje životnih i radnih uslova zaposlenih. Za početak uposlena su šestorica novih radnika. Izvođači su bili dosta brzi, uradili su objekat pre roka. Hteo bih samo da naglasim da je dugogodišnja saradnja sa multinacionalnom kompanijom Schneider Electric ovde podignuta na jedan još viši nivo. I ovo je otprilike neki recept kako jedno malo preduzeće kao što je Elektrovat može da postane strateški partner jedne velike multinacionalne kompanije. Nova fabrika proizvodi opremu koja se može nazvati i trafostanicama. To su jednostavnije uređaje za pretvaranje struje iz višeg na niži napon, upotrebljiv za potrošnju. Takvih trafostanica danas u Srbiji ima oko 50.000 i potrebne su za industrijska postrojenja, hotele i slične potrošače tog ranga. Objekat je izgrađen u skladu sa konceptom zelene i pametne poslovno-edukativne zgrade, koje za grejanje i klimatizaciju koristi obnovljive izvore, toplotu iz geotermalnih izvora praktično, odnosno iz toplotnih pumpi preko kojih se greje ovaj objekat, a i proizvodi električnu energiju putem solarnih panela koji se nalaze na krovu objekta. Od početka rada polovinom septembra naša elektrana na sunčevu energiju proizvela je 6 miliona kilovat-časova, a Elektrovat je za isto vreme, na primjer, potrošio 3 miliona kilovat-sati, objašnjava Radomir Milekić, zamjenik direktora Elektrovata. Taj sistem kontrole